Emisijima šetam i pričam uživo sa Kolonije, sa stadiona Kolonije, gde je u toku utakmica petog kola okružne lige. Kolonija Tabane, u dve reči, 0-1. Ostalo je još jedno 7-8 minuta do kraja. U napadu u plavoj kombinaciji, to jest u bledo plavoj kombinaciji je ekipa Tabana koja izvodi slobodan udarac sa leve strane. I evo, umalo da se iznenadi golman Nikola Milojević. Još uvek opasnost traje po golu. Puno uzbuđenja na ovoj utakmici. Povela je ekipa Tabana u 34. minutu. Korner sa leve strane je bio. Skočio je Gajić i na drugu stativu i zatresao mrežu golmana Nikole Milojevića, a centrirao je sa brojem 8 Nebojša Milojević. Rekao sam, utakmica koja je proglašena za gradskim derbijem, jer su se sastale ove dve ekipe maltene iz Jagodine, računajući da je i naselje Kolonija, prigradsko naselje, i Tabane, ekipe koje se prvi put sastaju u nekom ligaškom takmičenju. Evo sastav ekipa: Kolonija, Milojević, Bogdanović, Janković, Simić, Marković, Milovanović, Milojević, Simić, Mateja Simić, Rajičević, Pavlović i Živaljević. Novi trener Raša Pavlović izvršio je i nekoliko izmena u ekipi Kolonije, pa su u igri sa brojem 17 Simić, 17. I još jedan igrač je ušao u ovom trenutku, ne mogu reći koji je to, a da, sa brojem 16 u igri je i Saša Petrović. Ekipa Tabana: Pavlović, Pavić, Gajić, Petrović, Lazić, Ivanović, Simić, Nedeljković, Urošević, Pejičić i Marinković. Upravo sada ulazi sa brojem 17 Luka Drašković, pojačanje ekipa Tabana u ovom prvenstvu, pošto je pristupio iz ekipe Trešnjevice. Igrač koji je u mlađim kategorijama igrao za ekipu Jagodine, a sada je i sekretar fudbalskog kluba Jagodina. Da vidimo koga će zameniti Luka Drašković sa brojem 17. Izaći će u ekipi Tabana sa brojem 9 Nikola Lazić. Glavni sudija je Stefan Marković, pomoćnici su Veljko Vulić i Anđela Mladenović, dakle trojka je iz Jagodine. Evo te izmene u ekipi Tabana, koja vodi 1-0 protiv Kolonije. Publik je negde oko 150 sigurno pratio ovu utakmicu, koja je počela u 16:30. A u ekipi Tabana je ušao i sa brojem 13 Nemanja Simić, nekadašnji reprezentativac Srbije u malom fudbalu. Sada je on povređen. Bilo je prilika i na jednoj i na drugoj strani. Kolonija je imala prilike koje su ukazale Miroslavu Milovanović, jedan od najboljih igrača u ekipi Kolonije. On je mogao najmanje u dva navrata da zatrese mrežu golmana Nikole Pavlovića. Slobodan udarac za ekipu Tabana izvodi Boban Ivanović, jedan od najiskusniji igrač u ekipi Tabana. Došao je iz Sloge, iz Batočina, a igrao je već za mnoge klubove u Pomoravlju, a bio je i član Jagodine, gde je i započeo karijer. Da idemo, da li će uspjeti ekipa Kolonije da izjednači.
bilo je dosta žutih kartona, sve manje i nade, jer vreme radi za ekipu Tabana, koja je od 34. minuta, rekao sam, pogodkom kapitena Gajića, vodi sa 1-0. Ovo je Saša Petrović, Simić, u igri je i sa brojem 9 Savović. Sve su to iskusni igrači u redovima Kolonije, koja je odlično odigrala onaj baraž za ulazak u okružnu ligu. Ubedljivo je za sam ulazak savladala ekipu Strelišta. Sa brojem 4 tu je Janković, Bogdanović, Veljko Bogdanović. Aut je za ekipu Kolonije. 3 minuta produžetka pokazuje glavni sudija Stefan Marković, kome zameraju igrači Kolonije za jedan moment kada navodno nije dosudio jedan serac, ali evo sada Saša Petrović postiže izjednačujući pogodak gotovo u zaustavnom vremenu. Saša Petrović, igrač koji je pre nekoliko minuta ušao u igru, postiže izjednačujući pogodak 90+, to znači da se već igra zaustavno vreme na ovoj utakmici petog kola okružne lige. Imali su fudbaleri Tabana prednost gotovo od sredine prvog poluvremena, 34. minut, i evo najzad radost igrača u ljubičastim dresovima kada je stiglo i izjednačenje, a strelac je bio Saša Petrović sa brojem 16. E sada samo sudija Stefan Filipović zna koliko je ostalo do kraja. Sasvim blizu mene se dešava ovo sve. Poslednji, možda i minut ove utakmice, peto kolo okružne lige na Koloniji. Ekipa Kolonije i Tabana igra nerešeno 1-1. Strelci za ekipu Tabana Gajić, a Saša Petrović pre nekoliko trenutaka je zatresao mrežu Tabana golmana Petrovića i izjednačio rezultat na 1-1. Treneri Dimitrijević i Boban Blagojević verovatno su očekivali da će ekipa Tabana sačuvati ovo minimalno vođstvo, ali ovo je najnezgodniji rezultat koji je bio od 34. minuta. Imala je Tabane i svoje prilike da postigne taj drugi pogodak, međutim nisu uspeli, ali zato je to poklo za nogom fudbalerima Kolonije koji su uspeli u poslednjim minutima utakmice da izjednače rezultat na 1-1. Povređen je bio Milovanović, vratit će se u igru. Skok Bogdanovića, evo Saša Petrovića, sredca tog izjednačujućeg pogotka. Sada i pokušaj gostujuće ekipe da u posljednjim gotovo sekundama utakmice opet dođe u vođstvo, međutim povukli su se gotovo svi igrači Kolonije. I da vidimo da li će uskoro uslediti kraj utakmice. Filipović još uvek dozvoljava da se utakmica nastavi. I da vidimo, možda je ovo jedna od posljednjih prilika
Marinković, golman skače, odbija loptu i ovo je umalo bila šansa za 2-1 za gostujuću ekipu Tabana, ali da li će biti uopšte prilike za se još nešto dogodi na novoj utakmici, dosta uzbuđenja toko svih 90 minuta, nije bilo grube igre, bilo je dosta žutih kartona, sve to više zbog nervoze, ali eto, propustila ekipa Tabana da zabeleži pobedu. Međutim, ovo je ipak i možda najrealniji rezultat koji će se i završiti ovu utakmicu, ako do kraja ne padne pogodak Cimić. Međutim, Petrović krajnjim naporom je uspeo da sačuva svoju mrežu. Ovo je bila zaista dobra prilika za ekipu Kolonije. Simić, igrač koji je pre nekoliko minuta ušao u igru zajedno sa Sašom Petrovićem, koji je postignuo taj izjednačujući pogodak. Bila je to prilika da se potpuno preokrene rezultat, ali dobra odbrana, odlična odbrana Petrovića, ponovo uzbuđenja, ponovo sada da vidimo šta će biti i nema sada vremena. Ne, opet igra se nastavlja, Filipović i dalje. Ova tri minuta, evo Luke Drašković je kraj utakmice. Posle 90 minuta igre, Kolonija, Tabane na Koloniji, igrali su nerešeno 1-1. Strelci, evo vidite o Gajića, a strelac za ekipu Kolonije je Saša Petrović. Toliko za emisiju Šetam i pričam sa Kolonijom.